Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 26-godišnjeg TN zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilničko ponašanje. On se tereti da je nezadovoljan zatvaranjem deonice puta usled renoviranja, izašao iz svog automobila, uzeo drvenu palicu i uz psovke udarao njome radnika preduzeća za izgradnju i održavanje puteva po ruci, nakon čega su obojica pali na vreo asfalt i zadobili lake telesne povrede. TN se udaljio sa mesta događaja, ali ga je policija ubrzo pronašla. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predsednikom Skupštine Vojvodine i liderom Saveza vojvođanskih Mađara Ištvanom Pastorom o, kako je naveo, drugačijem rešavanju migrantske krize, kao i o izgradnji velikih turističkih kapaciteta na severu zemlje. Odličan razgovor sa Ištvanom Pastorom, prijateljem i čovekom sa kojim zajedno gradimo uspešnu i modernu Srbiju. Razgovarali smo o potrebi oštrijeg i drugačijeg rešavanja migrantske krize, ali i o izgradnji velikih turističkih kapaciteta na severu Srbije, naveo je Vučić uz fotografiju na svom Instagram profilu. U Federaciji Bosne i Hercegovine i Republici Srpskoj je dan žalosti zbog trostrukog ubistva u Gradačcu. Moškarac je u petak ubio svoju suprugu i još dvoje ljudi, nakon čega je izvršio samoubistvo. Građani su u ponedeljak u više gradova u Bosni i Hercegovini izašli na proteste protiv nasilja nad ženama. Na protestu u Sarajevu okupilo se više hiljada ljudi, a građani su se okupili i u Gradačcu, Tuzli, Zenici i Mostaru. Test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, polagalo je 164 učenika 8. razreda, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Sutra će polagati test iz matematike, a u petak 18. avgusta treći test iz predmeta po izboru. Konačni rezultati završnog ispita će biti poznati 21. avgusta, dok se upis učenika u srednje škole u trećem upisnom krugu vrši neposredno u školi u četvrtak i petak 24. i 25. avgusta. Od 1. oktobra počeće popis poljoprivrednih domaćinstava, a do tada uveliko su u toku pripreme za ovaj važan posao. Najaktuelnije je prijavljivanje za popisivače na predstojećem popisu poljoprivrede koje je počelo 15. a traje do 21. avgusta. Republički zavod za statistiku je prema zakonu o popisu poljoprivrede i uputstvu o organizaciji popisa doneo proceduru za prijavljivanje kandidata za popisivače, a već prvog dana u opštini Stara Pazova je prijavljeno oko 20 kandidata. Oglas je objavljen na sajtu Republičkog zavoda za statistiku, gde kandidati treba da popune elektronsku prijavu. Pravo da konkurišu imaju svi punoletni građani Srbije koji imaju najmanje trogodišnje srednje obrazovanje, koji nisu kažnjavani i protiv kojih se ne vodi istraga ili krivični postupak i moraju poznavati rad na računaru, pošto će podatke u toku popisa poljoprivrede prikupljati putem laptopova, objasnio je Branko Dragišić, regionalni koordinator za popis u Sremu. U ovom popisu popisivači odlaze na tačno utvrđene adrese, a na teritoriji opštine Stara Pazova nalazi se skoro 4000 poljoprivrednih domaćinstava. Kako EPS najavljuje, u petak 18. avgusta u periodu od 9 do 13 časova bez električne energije će ostati potrošači u Staroj Pazovi i to u ulicama Janka Baka od ulice Miroslava Antića do ulice Jana Bota. Sutra promenljivo oblačno iznad većeg dela zemlje suvo vreme, samo na severu i u brdsko-planinskim predelima, ponegde kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.